Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Vikend je pa idemo slobodnim stilom, međutim, nećemo danas imati pitanje i odgovore jer malo je vis-a-vis datuma. Znači, danas su svi sveti i upravo zbog toga, znači u ovoj vrlo neobičnoj godini bi se htjela malo osvrnuti na tu, znači na same, znači na sam blagdan svih svetih, što on znači i na koji način ova sveukupna situacija u kojoj smo ove famozne 2020. znači može utjecati na nas koji iz nekog razloga imamo veze sa ljudima iz klaster B-a. Svakako vam hvala što ste sa mnom i svakako vam hvala što me pratite. Također vas pozivam da me zapratite na Patreonu. Znači, na Patreonu imate pristup, znači, svom ovom sadržaju bez reklama. Također imate jednu jako dobru pogodnost. Znači, kod najvišeg stupnja članstva imate, znači, unutar tog članstva imate jedan od benefita, jest da imate sa mnom jednu sesiju jedan na jedan, tako da već sam taj jedan razgovor sa mnom vam itekako isplati to članstvo. Tako da svakako razmislite, a članstvom na Patreonu bitno pomažete meni i podržavate moj rad. Također vam hvala što me pratite na YouTube-u, hvala vam što slušate reklame na taj način. To je isto jedan od dobrih načina da podržite moj rad, a ako želite raditi sa mnom, svakako mi pošaljite mail. Znači, svi sveti su dan kada, po nekom običaju obilazimo groblja i to je ove godine vrlo vjerojatno, nažalost, većini nas ograničeno na određeni način. Naime, izbjegavam previše pričati o COVID-19 zato što je to jedna dosta, sad već postala, ajmo reći, dosadna priča. Ne zbog samog postojanja virusa, već zbog svih implikacija unutar te situacije u koje ja ne bih sad ulazila. Ono što je značajno jeste da je pandemija COVID-19 bitno otežala u nekim dijelovima svijeta i onemogućila putovanja i na neki način bitno, ajmo reći, otežala neku životnu logistiku. Ono što je po meni najstrašnije jest da će COVID-19, znači osim tih nekih zdravstvenih posljedica, meni je znači žao ako iko od vas ima bilo kakve, znači bilo kakvog izravnog dodira sa COVID-19, ne daj Bože da vam je neko istradao od njega. Međutim, ono što je možda mnogo strašnije na nekoj široj razini jest znači posljedice COVID-a na privredu, na ekonomiju. Ono što sam također primijetila jest da kako je COVID napravio segregaciju u društvu, tako da mi imamo jedan sloj društva koji je COVID i dalje koji COVID osjeti na način da mora, znači, pratiti sigurnosne protokole, međutim nema izravnog utjecaja u smislu gubitka posla, otežanih primanja i slično. I imamo onu drugu skupinu ljudi koji su itekako osjetili COVID-19 bilo padom posla, znači padom posla ako su unutar nekog privatnog biznisa, bilo gubitkom posla. Tako da, i ono što je najstrašnije što sam primijetila jest da ova prva skupina uopće nema razumijevanja za ovu drugu skupinu, tako da sad neću ulaziti dalje u, znači, probleme sa školstvom, sa fakultetima i slično, ali samo da vam kažem, suosjećam sa svima. Vi znate da ja živim na Kvarneru, jako puno ljudi oko mene itekako osjete COVID, tako da i to su strašne stvari.
Međutim, ajmo mi se malo vratiti na Svi svete. Znači, Svi sveti su u biti dan, praktično mi na Svi svete idemo na groblje. Međutim, ono što želim da se razumijemo, Svi sveti su dan kada se mi spominjemo, znači, naših mrtvih. Zašto to govorim? Imala sam ne jednu situaciju. Znači, da ljudi baš imaju probleme, znači, ako su unutar nekih toksičnih obitelji. Znači, ova 2020, kako sam već rekla, zato je i bio toliko dugi uvod, ova 2020 je, ima svoje specifikume i stvarno je sve otežala. Ono što je dodatno otežala, bitno je za današnju temu, dodatno je otežala putovanja. Znam puno meni dragih ljudi koji nisu mogli putovati sada, ne mogu putovati i nije to, nekima čak nije dopušteno da im to bude dovoljno strašno, nego su izloženi nekoj kritici zbog toga. Znači, da se mi razumijemo, Svi sveti nisu dan kada idemo na groblje, Svi sveti su dan kada se spominjemo svojih mrtvih. Tako da, ako niste mogli putovati i ako danas niste mogli zapravo fizički otići na mjesto gdje su vaši preci pokopani, nemate zašto se osjećati loše zbog toga. Bitno je da se spominjete svojih predaka. A ja sam sigurna, ako pratite moj kanal, da ih se spominjete i to ne samo na današnji dan, nego i na sve druge dane. Tako da, u tom smislu, a u kontekstu, znači, ove godine i oteženih putovanja, nemate, ne činite ništa loše ako ste, znači, danas doma, a ne na tom nekom sebi možda željeno mjesto. Znači, to je ono što ja danas s vama želim podijeliti. Ako se spominjete svojih i ako mislite na njih i ne samo danas nego i u druge dane, učinili ste mnogo više od većine koju vjerojatno i sami znate. Ima situacija kada, znači, ta toksična obitelj radi izniman pritisak, znači, na svoje dislocirane članove obitelji. I znam da to stvara akutni stres i akutno se loše osjećate. Nađite načina da što manje mislite o tome. Znači, znajte da ste učinili sve što je u vašoj moći. Neke stvari jednostavno nisu u našoj moći. Čujte, ono što sam ja definirala kao stravu toksične obitelji jest, a u kontekstu, znači, sad ovih putovanja, jest da stvarno je činjenica, ove godine se sve promijenilo. Znači, ove godine svijet je promijenjen. Međutim, te neke strukture unutar tih toksičnih obitelji očekuju da, znači, ta neka struktura te obitelji se ne promijeni. Znači, u praktičnom smislu, ono, možda ste pod pritiskom da putujete i slično. Ponovite sebi, niste vi krivi što se svijet promijenio. Putovanja su otežana. To malo govorim i dijelom stoga što stvarno ovisi, ovisno gdje ste, te neke restriktivne mjere, čini mi se da će biti sve gore. Dolazi nam Božić, znači, dolazi nam advent, dolazi nam Božić kada su mnogo veći pritisci tih toksičnih obitelji i nije da vas plašim, ali nekako vas želim pripremiti. Znači, dolazi na neki način to kritično doba godine za sve nas. Što da vam kažem, ustrajte. Biće sve u redu sve dok držite svoje granice. I kada to kažem, to da držite svoje granice vam naravno neće biti lako. Nije vam lako niti jedne godine, jer ono što znamo, toksična obitelj funkcionira sve dok su ostale stvari nepromijenjene.
toksičnim ljudima unutar naših struktura je uvijek interes da se ne mijenjate, a vi ako radite na sebi i ako rastete, vi se sigurno mijenjate i vi sigurno mijenjate određene obrasce ponašanja i nemojte očekivati da to drugi članove, znači unutar vaših struktura, neće naljutiti. Naljutit će ih, ali nemojte odustati. Tako da evo što da vam kažem, gdje god bili danas, spomenite se svojih predaka, spomenite se svojih mrtvih, spomenite se ljudi koji su vam puno značili, a koji više nisu s nama, s vama, a ustrajte. Ustrajte u svom rastu, ustrajte u sebi, ne odustajte od sebe. Jer na taj način možete imati zdrav, pun i ispunjen život. A to je ono što vam ja želim. Do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!